Vek borbe naziv je jedinstvene reprezentativne izložbe koja će u petak 27. januara biti otvoren u Galeriji Kulturnog centra u nastavku obeležavanja 100 godina postojanja brenda i medijske kuće Borba. Prvi broj nedeljnika Borba objavljen je daleke 1922. godine u Zagrebu, a zatim su slijedile burne decenije izlaženja i ukidanja, da bi danas nekadašnje dnevne novine naslijedio istoimeni časopis. Autorka izložbe je mlada novinarka tog časopisa Milica Drašković. Pored Beograda, dakle, izložba kreće i po Srbiji, a Paraćin će biti prvi grad iz unutrašnjosti gdje će ova izložba biti postavljena. Sama izložba nije puko šetanje pored fotografija, već jedna šetnja kroz pravi vremenski tunel na čijim će zidovima u stvari biti uspomene jednog vremena. Sastojaće se od oko 200 fotografija koje su stavljene u 15 celina koje će biti izložene na ovoj izložbi. Valja pomenuti to da Borba zaista obuhvata mnoge delatnosti i sama izložba bavit će se ne samo štampanim izdanjima Borbe, već i samom zgradom, osnivanjem, štamparijom i nekim drugim stvarima. Kompanija Borba tokom brojnih godina svog postojanja iznedrila je mnoge novine i časopise poput Večernjih novosti, Sporta, Kekeca, Nade i drugih, a mnogi velikani pisali su za Borbu. Pomenuo bih samo Ivo Andrića, Dobricu Ćosića pa sve do Selenića i Crnjanskog. Mnogi ne znaju da su u Atelje 212 i Studio B ponikli baš u ovoj kući. Dakle, to su samo neke od razloga da se ova izložba posjeti i vidi, a za sve posjetioci i zainteresovani iz Paraćina i okoline, važna informacija je ta da će izložba biti postavljena kod nas u našoj galeriji do 14. februara, samo otvaranje da napomenem još jednom, u petak 27. januara u 12 sati. Kako je najavljeno, pored autorke Milice Drašković, otvaranju će prisustvovati i deo redakcije rukovodstva sadašnjeg časopisa Borba.